Bitka na Košarama vodila se između pripadnika Vojske Jugoslavije i pripadnika Oslobodilačke vojske Kosova, podržavane od strane regularne vojske Republike Albanije i NATO avijacije. Bitka se vodila oko graničnog prelaza Raša-Košares na granici Savezne Republike Jugoslavije i Republike Albanije, zvanično između 9. aprila i 10. juna 1999. godine tokom NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Cilj napada sa albanske strane bio je ostvarivanje kopnene invazije na Kosovo i Metohiju i presecanje komunikacije između jedinica Vojske Jugoslavije u Đakovici i Prizrenu. Također još jedan cilj bio je i zauzimanje šireg područja Metohije. 20 godina kasnije junaci sa Košara govore o herojskoj borbi i poginulim borcima koji su dali život za odbranu zemlje. To je se dešavalo znači od recimo od 98. godine gde javnost i nije znala šta se dešavalo dole na Kosovu i Metohiji. Recimo jedinica drugog motorizovanog bataljona iz Peći koja je od marta meseca izašla na teren, znači i vodila borbe sa šiptarskim terorističkim snagama gde su prisutni učesnici koji su bili sa nama kao i starešine i ostali vojnici. Sve celo 98. godinu, znači, borila se žestoke borbe u, znači, reonima Karaule Košare, Morina, Dejan Radanović u zoni odgovornosti 53. graničnog bataljona i 125. motorizovane brigade po dubinskom obezbeđenju državne granice. Sve do 99. kada je počelo NATO bombardovanje. Znači, deo jedinice koje je bilo po dubini državne granice u Junikum, Batuši, Punoševcu, odmah su bile raspoređene gore kada je 9. aprila napadnuta Karaula, tada su bili graničari na Karauli, deo jedinice koji su bili na ispomoć, znači njih su napali na Veliki petak, negde oko 3 sata ujutru, napali ih je negde oko 1300, tako po nekom, od jednom naletu, od jednom su ih napali. Oni su se žestoko oduprili toj vatri i niko nije, znači, te noći stradao od naših graničara. Onda je stiglo naređenje da sve naše jedinice koje su bili u okviru tu prisutne izađu gore na reonima, blizu Karaula, recimo, primjer, na Maja Glavi, na Rasu Košares, na Opljezu, to je deo kod Musine kuće, tako se taj deo zove. Dobro. Recimo ja i moja jedinica sam 12. aprila izašao recimo na Rasu Košarec gore da zamenim deo ljudstva koji je gore, recimo tada je poginuo je kapetan Ivanković Krunoslav, dobrovoljac iz Peći Vojvodić Danilo i vojnik Negić Branislav iz Banje Kuviljače koji je nestao gore i dan danas nije pronađeno njegovo telo. Bitka na Košarama uzela je mnoge živote. Po izjavi generala Živanovića, ratnog komadanta 125. motorizovane brigade, u rejonu Košara poginulo je 108 pripadnika Vojske Jugoslavije. Među poginulima je i ruski dobrovoljac Bulah Glebović. Zvanični gubici OVK su oko 200 mrtvih, ali se smatra da ih je bilo mnogo više. Bitka na Košarama trajala je sve do 10. juna 1999. godine, kada je i potpisan Kumanovski sporazum. Tada se Vojska Jugoslavije i Srpska policija povukla zajedno sa vojnicima koji su učestvovali u čuvenoj bici.